Tko se krije iza nadimka Tito? Tijekom Drugog svjetskog rata dugo je bila nerazjašnjiva enigma za njemačke obavještajne službe, pa i svjetsku javnost. O tome tko je i što je zapravo Tito, vođa partizanskog pokreta u Jugoslaviji, kružile su najfantastičnije priče. Čak se pretpostavljalo da Tito ne postoji, već da to ime predstavlja kolektivno vodstvo, takozvanu terorističku organizaciju Treće internacionale. I u Londonu se ispočetka smatralo da je Tito Rus Lebedev, bivši vojni izaslanik pri kraljevskoj vladi. Tek 3. ožujka 1943. u Zagrebu je objavljeno da se iza nadimka Tito krije zapravo Josip Broz iz Kumrovca, nekadašnji metalski radnik i šef jugoslavenskih komunista. Njemci su prvi ustanovili pravi Titov identitet. Gestapo je pregledao stare policijske kartoteke i pomnim vještačenjem usporedio podatke i fotografije s najnovijim izvješćima s terena. Pritome im je nesvjesno pomogao i sam Tito. Potkraj 1942. u Cazinu je na partizanskom skupu prvi put javno otkrio da se zove Josip Broz i da je Hrvat, radnik iz Hrvatskog Zagorja. Tito je tijekom svoje ilegalne djelatnosti mijenjao mnoga prezimena. No u partijskom vrhu i Kominterni bio je poznat pod imenom Walter, koje je dobio u Moskvi. Njegovi službeni izvještaji redovito su završavali tim konspirativnim potpisom. Kad se Walter potkraj 1941. u prepisci s Kominternom, odnosno Staljinom, prvi put preimenovao u komandant Tito, iz Moskve su prigovorili: zašto se vi sada potpisujete sa Tito? Tito je odgovorio da krije svoje pravo prezime kako ne bi doveo u opasnost mnoge ljude u Hrvatskoj. Tako je Josip Broz postao i ostao Tito i s tim nadimkom ušao u povijest Drugog svjetskog rata, a poslije i svjetske politike.